Prvi laž je da je u našem vremenu su nastali tabloidi, nastali su mnogo ranije, podsjećam vas, nastali su onda kada se pripremao atentat na Zorana Đinđića, kada se pravila atmosfera u društvu koje je to obezbeđivalo, tako da i oni koji nas kritikuju za tabloidizaciju Srbije zaboravljaju te elementarne činjenice, a i mnogo toga se zaboravljaju u Srbiji. Prosto, a naša obaveza jeste da podsjetimo ljude. Današnja koalicija došla je na vlast upotrebom laža. Podsjećam vas na tu laž koju su možda i neki među vama zaboravili. To je ona laž o krađi glasova i sećate se onog događaja pred Skupštinom Srbije kada su istresani džakovi sa glasačkim listićima, da bi samo nekoliko dana nakon izbora tužilaštvo reklo da je to bila u stvari inscenirana stvar i da je bila laž da su ukedeni glasački listići. Ti listići su bili obračunati u političkom procesu. Ali je to bilo potrebno između dva kruga izbora da se napravi preokret. Da, sa stanovišta političke efikasnosti i makijavelizma to je bilo jako uspešno, ali sa stanovišta vrednosti to je nešto što mi nikad ne bismo uradili.